Nišu je 14. godinu za redom organizovana Evropska noć istraživača. Kroz razne eksperimente, edukativne radionice, kvizove, takmičenja i izložbe, mladi istraživači i naučnici razvijali su svoju maštu u Centru za stručno usavršavanje Delta Planet u Narodnom muzeju i Univerzitetskoj biblioteci Nikola Tesla. Posebnu pažnju posetioca izazvala je izložba Blistavi odrazi ratnog junaštva u Centru za stručno usavršavanje autora Bobana Jankovića, istoričara istorijskog arhiva, koji je preko fotografije odlikovanja, vojnih karata, hladnog oružja i ličnih predmeta vojnika prikazao kako se nekada ratovalo na Balkanu. Ova izložba je osmišljena da bude predstavljena kroz jedno, da kažemo, tri celine. Prva celina predstavljaju sečiva, bajoneti, sablje, ono što je koristio svaki vojnik u bliskoj borbi, dok drugi segment predstavljaju šlemovi, kape, zaštitna oprema i treći segment predstavlja odlikovanja i fotografije i drugi lični predmeti koje vojnik nosi u borbi. Ono što bih izdvojio pre svega, znači što se tiče tog prvog segmenta, što se tiče oružja, ono što je interesantno, ja sam ovom izložbom uhvatio i malo već duži period od balkanskih ratova. Ja sam donao bajonete još sa, da kažemo, sredine 19. veka, pa da kažemo do bajoneta koji su i danas u upotrebi. Donao sam baš iz prostog razloga da bi otprilike svako mogao da vidi razvoj, genezu tog ličnog naoružanja, kako se menjalo kroz istoriju, da uvidom u te predmete shvati kako je izgledala borba, da kažemo, na život i smrt pre 150, pre 100 godina, pre 50 godina. Tako da ovom kolekciju, delom ove kolekcije koju sam izdvojio za ovu izložbu sam predstavio baš, da kažem, jedan malo duži period istorije. Pored bajoneta, tu su i sablje, nekoliko sablje sam doneo. U ostalom, najstariji predmet na ovoj izložbi je sablje iz Napoleonovih ratova. Znači, to je sablje otprilike stara negde oko 220 godina. I mogu da se pohvalim učešćem naših osnovaca i srednjoškolaca proteklih dana. Jako je zanimljiva bila šetnja niškim ulicama. Mnogi sugrađani su nas videli i zapitkivali tokom naše šetnje o Stevanu Sremcu, kada su đaci učili iz različitih anegdota iz života našeg poznatog književnika arhaizme i završili smo divnim jednim performansom ispred Niškog narodnog pozorišta kada su đaci crtali karikature u Sremčevom maniru. Evropska noć istraživača održana je u 24 grada u Srbiji, finansirana iz programa Evropske unije.